Dame i gospodo narodni poslanici, objedinjavanjem tačaka koje su danas na dnevnom redu i koje nikako nisu srodne, koje nemaju ništa zajedničko, vladajuća većina uskraćuje nama poslanicima opozicije da argumentovano raspravljamo o bitnim i veoma osetljivim temama koje su danas na dnevnom redu. To se prvenstveno odnosi na ove predloge zakona iz oblasti zdravstva, odnosno na Predlog zakona o presađivanju ljudskih organa, o kom u raspravi o pojedinostima nećemo moći da kažemo ni jednu jedinu reč, iako se radi o temi o kojoj mora da se govori otvoreno. Ovaj predlog zakona je s punim pravom izazvao lavinu negativnih komentara i lavinu negativnih reakcija. Dosadašnji Zakon o transplantaciji ljudskih organa bio je zasnovan na takozvanoj tvrdoj saglasnosti o donorstvu i donor je u tom slučaju mogao da povuče svoju saglasnost. Znači, svaki građanin je sam donosio odluku na koju ima pravo da li će svoje organe donirati ili ne. Međutim, ovim novim Predlogom zakona o presađivanju ljudskih organa koji ste nam spremili potpuno je suprotan. Donori organa bićemo svi bez naše odluke. Sada se umesto takozvane tvrde saglasnosti uvodi takozvana pretpostavljena saglasnost kojom svaki građanin postaje potencijalni davalac organa ukoliko se tome izričito ne usprotivi tokom života. Znači, neko pretpostavlja da hoćemo da dajemo, odnosno doniramo svoje organe i to u poslednjim trenucima života kada nismo u stanju da kažemo da li je ta pretpostavka takva ili ne. Znači, organi će se u tom slučaju uzimati po potrebi. Umesto da, kao što je do sada bilo po Zakonu o transplantaciji, da svako ko želi da bude donor da svoju saglasnost, po ovom novom zakonu je potpuno suprotno. Svi smo donori dok ne otkažemo svoju saglasnost. Opravdanje za uvođenje pretpostavljene saglasnosti nalazite u malom broju organa za presađivanje i kažete da će se na ovaj način, ovim novim zakonom, povećati broj organa za presađivanje, jer je tako i u drugim zemljama koje funkcionišu po ovom modelu. Međutim, u državama koje imaju model pretpostavljene saglasnosti nije se povećao broj organa za presađivanje, na primer Španija, zatim Švedska, koja i dalje ima veoma nisku stopu doniranih organa, a u nekim državama pretpostavljena saglasnost je dala potpuno negativne efekte, odnosno izazvalo je potpuno suprotan efekat, znači smanjenje broja organa za presađivanje. Još jedan negativan efekat uvođenja pretpostavljene saglasnosti koji može da nanese veliku štetu jeste odnos pacijent-doktor, odnosno poverenje između doktora i pacijenta. U Srbiji vlada veliko nepoverenje u ceo zdravstveni sistem i u ministra Lončara, koji se vezuje za brojne afere, od nameštanja tendera za nabavku opreme Kliničko-bolničkog centra Niš do njegove povezanosti sa mafijom. Zar mislite da sa ovakvom reputacijom ministra zdravlja, popularnije zvanog doktor Smrt, možete da ubedite građane Srbije da Srbija neće postati tržište ljudskim organima? Zatim, još jedna sporna odredba u okviru ovog predloga zakona jeste uzimanje ljudskih organa sa umrlog maloletnog lica koje je za života bilo bez roditeljskog staranja. U tom slučaju propisano je da odluku donosi etički odbor ustanove. Svako maloletno lice koje je bilo bez roditeljskog staranja mora da ima svog zakonskog zastupnika, jer je to tako po Porodičnom zakonu, kojeg u ovom slučaju treba uključiti da zajedno sa etičkim odborom donese odluku o doniranju organa i na taj način
bi se sprečile bilo kakve zloupotrebe. Takođe, zakonskog zastupnika treba uključiti i kada su u pitanju lica kojima je delimično ili potpuno oduzeta poslovna sposobnost. Zatim, kada je u pitanju razmena ljudskih organa, kažete da se saradnja sa evropskim organizacijama za razmenu organa sprovodi u skladu sa odredbama međunarodnih ugovora koje je potvrdila Republika Srbija, ali ste izbacili princip reciprociteta u okviru razmene organa. Zatim, kada je u pitanju saradnja sa evropskim organizacijama, podsetila bih na izjavu ministra Lončara iz januara prošle godine, kada je izjavio da je Srbija primljena u Evrotransplant jednoglasno i da je to veliki uspeh za Srbiju i srpsko zdravstvo, pošto će zdravstveni sistem biti deo sistema Evropske unije. Evrotransplant je organizacija koju čini 8 zemalja i nema apsolutno nikakve veze sa Evropskom unijom. Zatim, ono što je bitno, a ministar nas nije obavestio, to su uslovi razmene organa sa Evrotransplantom, jer mi ne ispunjavamo Evo, ministre, ako vam je problem, ćete lepše da vam kažem Eurotransplant. Znači, jeste razmena organa, koje to uslove sve moramo, naravno, koje sve to uslove moramo da ispunimo i dokle se stiglo posle godinu i po dana. I na kraju, ukoliko se ovakav zakon usvoji i ukoliko svaki građanin po rođenju postane donor organa, nismo li mi na taj način svi pokretne mete?